Povećanje parking mesta u gradu planirano je za narednu godinu. Zato su izbor lokacija i uslova za izgradnju zadaci za ovu godinu. Niko od nas nije razmišljao o tome ko bi bio javni privatni partner, ali da javno-privatno partnerstvo postoji kao opcija, postoji zato što se koristi i u većim gradovima od Niša. Božanićeva kaže da ovom preduzeću redovno stižu poruke Nišlija koji svoje automobile ostavljaju na takozvanom humanitarnom parkingu, a od kojih se finansira lečenje bolesnih mališana. Novac se također sliva i preko SMS poruka za parkiranje na baby parkinzima. Novčani iznosi zarađeni ovim putem namenjeni su, podsjećamo, za kupovinu opreme Niškom porodilištu. Koliki su humanitarni iznosi po oba osnova, bit će poznato krajem godine.